centrale di Maria Pulcelli. Nadam se da ste dobro, a nadam se da ćete 3. oktobra biti još bolji. Moje ime je Suzana Rajković i dolazim iz Mrkonjić Grada. Diplomirani sam politikolog i trenutno sam na master studijama Fakulteta političkih nauka ovdje u Banja Luci. Udata sam i majka sam dvoje djece. Kandidat sam na listi za pravi red Nebojše Stefanovića za Narodnu skupštinu Republike Srpske pod rednim brojem 2. Čast mi je da imam priliku da budem na listi našeg narodnog tribuna, gospodina Nebojše Stefanovića. Radujem se sa ovim sjajnim ljudima koji su imali hrabrosti da istupe, koji imaju energiju da se borimo za pravnu državu, za vladavinu prava, za državu u kojoj ćemo svi biti jednaki, za državu u kojoj će majke da rađaju djecu, šire natalitet i da ne brinu za budućnost svoje djece. Državu u kojoj će naša omladina da ostaje, da ima konkurse koji nisu namješteni, za koje nije potrebna partijska knjižica i za koje će prolaziti samo oni najbolji. Za državu u kojoj naši penzionieri, naši borci neće živjeti na rubu egzistencije, nego će živjeti život dostojan čovjeka. Za državu u kojoj će naši radnici imati svoja prava. Za državu koju vodeću ulogu neće imati kriminal i korupcija, nego ustav i zakon. Za državu koja će ići putem razvoja i koja će napokon normalno funkcionisati. Da bi ovo realizovali, oni sjajni ljudi, potrebna je vaša podrška. Zato vas molim da 2. oktobra izađete na izbore i podržite ove ljude. Hvala vam što ste na čast.